Prema rečima vršioca dužnosti predsjednika kluba Dragoljuba Samardžića, Vojvodina je najstariji građanski klub u Srbiji i važno je da bude u svoje sugrađane onda kada je dobro, ali i kada nije. Fudbalski klub Vojvodina svim zdravstvenim radnicima daje punu podršku, veoma im je zahvalan i neće ih zaboraviti. Svima njima ponudit ćemo specijalne knjižice sa kojima će u naredne dve godine oni i članovi njihovih porodica moći besplatno da dođu na svaku utakmicu Vojvodine, poručio je Samardžić. Prvu knjižicu, kako je naveo, uručit će fudbaler Dejan Zukić, čiji je otac pobedio koronu.